Izveštaj o stanju i kretanjima na tržištu rada u 2011. godini za područje Kolubarskog okruga, koji su danas predstavili medijem u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Valjevo, potvrđuje opšte poznatu činjenicu da je broj nezaposlenih sve veći. Broj zaposlenih u Valjevu smanjio se za 1646 radnika u odnosu na 2010. godinu, a na kraju 2011. na evidenciji Nacionalne službe našlo se 13.549 nezaposlenih lica. Imajući u vidu statističke podatke i podatke o stanju i kretanju na tržištu rada koje vodi evidencija Nacionalne službe za zapošljavanje, 2011. godina je obeležena padom prosječnog broja nezaposlenih kako u javnom i državnom sektoru, tako i u privatnom sektoru, zatim porast broja aktivnih tražilaca lica na evidenciji, što se reflektovalo u svakom slučaju i na stopu nezaposlenosti. Kad je u pitanju broj zaposlenih, tu bih pre svega istakao da je na nivou našeg okruga došlo do smanjenja ukupnog broja nezaposlenih za nekih 1650 lica. To je izraženo kako u javnom sektoru za nekih 980 lica i u privatnom sektoru za nekih 670 lica. Iako je stopa nezaposlenosti u Valjevskom okrugu niža za 3% od republičkog nivoa, i dalje 20,67% nezaposlenih Valjevaca predstavlja veliki broj ljudi bez posla. Od 39.147 onih koji imaju svoje radno mesto, skoro oko 26.000 zaposleno je u javnom i državnom sektoru, dok 13.272 zaposleno u privatnom sektoru podmiruje potrebe svih ostalih. Što se strukture nezaposlenih lica tiče, na evidenciji biroa je najviše nekvalifikovanih, a najmanje visoko kvalifikovanih radnika. Kad je u pitanju struktura lica na evidenciji, moramo priznati da struktura lica nije zadovoljavajuća kako u pogledu kvalifikacione, tako i u pogledu starosne strukture. Kad je u pitanju kvalifikacijona struktura, treba istaći da najveće učešće imaju nekvalifikovana radna snaga sa nekih 34%, zatim dolazi učešće trećeg stepena stručne spreme, zatim učešće četvrtog stepena stručne spreme, pa svih ostalih. U odnosu na prethodnu godinu treba istaći da je došlo do blagog porasta broja lica u sedmom stepenu, odnosno učešće sedmog stepena je porasto sa nekih 2,5% na nekih 4,3%. U ovom momentu ne postoji ni jedno deficitarno zanimanje. Sva zanimanja su suficitarna, a pre svega bih istakao da zanimanja u šestom stepenu su pre svega suficitarna i postoje samo zanimanja gde je manje zadržavanje na evidenciji, odnosno prosječno čekanje na zaposlenje je kraće u odnosu na ono gde je prosječno čekanje na zapošljavanje veće. U proseku na posao se čeka 37 meseci. Istakao bih da zanimanja gde je manje zadržavanje na evidenciji u srednjoj stručnoj spremi to su pre svega građevinci, zatim prerađivači hrane i elektrostruka. Statistika kaže da je u 2011. godini filijala Valjevo najbolje poslovala u okviru regiona Šumadije i Zapadna Srbija. U toku ove godine, uz pomoć nacionalne službe, zaposleno je preko 2100 lica. Ocena izvršena na osnovu učešća na tržištu rada, to jest zapošljavanje lica sa evidencije uz direktnu finansijsku podršku i zapošljavanje lica sa evidencije po osnovu direktnog posredovanja, a nisu zanemareni, da kažem, i naše učešće u pogledu odliva lica sa evidencije i zapošljavanja dugoročno nezaposlenih lica. U toku naredne godine ćemo uložiti ogromne napore kako bismo, da kažem, održali postojeći nivo zaposlenosti i delovali podsticajno na poslodavce u pogledu otvaranja novih radnih mesta i stvaranja uslova i mogućnosti za zapošljavanje kroz programe dodatnog obrazovanja i sve druge mere. Iz biroa najavljuju da su u ovoj godini planirana modernizacija i jačanje kapaciteta službe, kao i jačanje saradnje sa socijalnim partnerima i gradskom upravom, a sve u cilju stvaranja povoljnije klime za podsticaj zapošljavanja.